Realizacija projekta izgradnje gasovodne mreže na teritoriji opštine Arilje počela je krajem 2021. godine izgradnjom primarnog gasovoda u dužini od 5 km. Prvobitni plan bio je da se na primarni gasovod povežu firme kojima je potreban gas za proizvodnju. Međutim, u razgovoru dalje sa Sigasom, firmom koja izvodi radove i čiji je opština Arilje suosnivač, mi smo se dogovorili da izgradimo, naravno u zavisnosti od potreba građana, da izgradimo dalje gasovod za sekundarnu upotrebu, dakle za građanstvo. I potpisom između Sigasa i Ministarstva za rudarstvo i energetiku, to je jedan dalji korak, još jedan novi korak za gasifikaciju grada. O temi gasifikacije na teritoriji opštine Arilje govori se još od 2008. godine, a nakon rešavanja imovinsko-pravnih odnosa dobijana je upotrebna dozvola, što je za opštinu Arilje veliki korak. Što se tiče same gasifikacije za opštinu, smatram da je to jako značajno. Pre svega to je još jedan vid upotrebe za grejanje građana pre svega, dakle da ukoliko se priključe na gasovod može da bude jeftinije nego struja ili drva, to sad sve zavisi od tržične cene, ali ono što je opština Arilje dužna kao lokalna samouprava da građanima obezbedi što više izvora, da imaju što bolji izbor za grejanje, pa oni ako se odluče, ako se ne odluče, to je opet njihova stvar. Posle dobijanja papira za proširenje licence trebalo bi da sledi potpisivanje ugovora sa Srbijagasom i puštanje gasa na teritoriji opštine Arilje. Ova procedura trebalo bi da bude gotova do kraja februara.